Nagradne igre u organizaciji Fondacije Budi human su u toku. Dragi naši prijatelji, na Facebook grupi Aukcije humanosti Fondacije Budi human organizovane su nagradne igre koje vam pružaju sjajne mogućnosti da osvojite fantastične nagrade. Uslovi za učešće su vrlo jednostavni. Sve što treba da uradite jeste da se učlanite u pomenutu grupu, pošaljete makar jednu SMS poruku na 14543 sa podbrojem 1 ukoliko želite da donirate za opšti račun ili sa bilo kojim drugim podbrojem za naše mališane koji trenutno čekaju na liječenje, dokaz o poslatoj SMS poruci dostavite u komentaru objave i tagujete makar 3 prijatelja za koje smatrate da će također učestvovati u nagradnoj igri i postati dio naše humanitarne porodice. Učinimo zajedno velike stvari. Učestvujte u nagradnoj igri jer nikada ne znate da li ste možda baš vi srećni dobitnik. Čekamo vas!